Dame i gospodo, prije svega želim da izrazim veliko zadovoljstvo što sam danas u zvaničnoj posjeti Mađarskoj. Želim da ponovim izraz zahvalnosti predsjedniku Aderu zbog poziva i da kažem da izrazim zadovoljstvo što ova posjeta predstavlja povratak na stare i provjerene staze održavanja kvaliteta međudržavnih odnosa u postpandemijskom periodu. Kao što je predsjednik Ader kazao, ovo je i za vas prva posjeta posle godinu dana i za nas također prvi izlazak u zvaničnu posjetu na ovom nivou poslije godinu dana i nadajmo se da to ubjedljivo govori da najteži period borbe protiv pandemije koronavirusa ostavljamo iza sebe. Kao što je predsjednik Ader kazao, ovo je bila izuzetna prilika da razmijenimo mišljenja oko nekoliko važnih pitanja. Također, iskustva u borbi sa pandemijom je bila jedna od tema. Iskoristio sam priliku da uvaženom predsjedniku Aderu saopštim riječi zahvalnosti u ime Crne Gore i njenih građana za pomoć koju je Mađarska pružila i u zaštitnoj opremi i u PCR testovima i zbog spremnosti Mađarske da uskoro potpiše memorandum o priznavanju certifikata vakcinacije kako bismo na taj način olakšali putovanje građanima iz jedne u drugu državu i kako bismo olakšali turistički promet. Ovo je prije svega bila dobra prilika da razgovaramo o stanju u regionu Zapadnog Balkana. Dakle, ne treba podsjećati, Mađarska kao članica Evropske unije i kao susjed Zapadnog Balkana je u kontinuitetu pokazivala visoku pažnju prema evropskim i euroatlantskim aspiracijama našeg regiona, pravilno razumijevajući važnost integracije ne samo za naš region, nego i za Evropsku uniju i za NATO. Nažalost, konstatovali smo da su prethodne godine bile veoma sušne kada je u pitanju politika proširenja. To je na izvjestan način iznenađenje, imajući u vidu da je politika proširenja dugo vremena ocjenjivana kao najuspješnija politika Evropske unije i sada na korak kada je trebalo završiti proces ujedinjenja Evrope, došlo je najprije do zamora o kojem se dugo pričalo u Evropskoj uniji, nakon toga je došlo do jednog prećutnog usporavanja tog procesa, a on je logično za posljedicu imao i pad euroentuzijazma i reformskog entuzijazma u našem regionu. Za posljedicu jednog i drugog smo dobili geopolitička interesovanja na Zapadni Balkan od strane trećih zemalja koje, naravno, logično koriste prazan prostor i pokušavaju da penetriraju svoje geopolitičke interese u tom dijelu Evrope. Kao što sam kazao, sve je to logično i sve je to legitimno. Ono što nije logično, nije racionalno i nije odgovorno, to je da Evropska unija prepušta taj prostor na inicijativu drugim zemljama. To mora biti predmet primarne odgovornosti Evropske unije i naš razgovor se kretao upravo u tom pravcu i želim da kažem da ne po prvi put sa predsjednikom Aderom na tu temu imam apsolutnu saglasnost. Dakle, jako je važno da Mađarska kao zemlja članica podstakne Evropsku uniju da ažurira svoju politiku proširenja, ažurira svoju politiku prema Zapadnom Balkanu kako bi se podstakao reformski napor vlada i društava na Zapadnom Balkanu, kako bi se stvorili uslovi da evropski sistem vrijednosti što brže zaživi i u tom evropskom regionu, a da ljudi koji su stanovnici naših država dožive tu blagodet evropskog kvaliteta života u doglednoj budućnosti. Ono što želim da istaknem ovom prilikom, to je da smo veoma zahvalni Mađarskoj na podršci koju smo do sada imali na planu evropske i euroatlantske integracije. Mađarska je u dva navrata bila kontakt zemlja za članstvo Crne Gore u NATO i taj proces je uspješno realizovan 2017. godine. Vjerujem da je Crna Gora od tada do danas apsolutno opravdala svoje članstvo u alijansi, a također sa zadovoljstvom koristimo ekspertize
mađarskih eksperata. Sada ih je trenutno u Crnoj Gori dvoje koji nam pomažu u nekim posebno osjetljivim oblastima, prije svega u oblasti vladavine prava, da što brže savladamo svoje deficite, ostvarimo potrebne kapacitete koji će nam pomoći da brže realizujemo reformske ciljeve i da ostvarimo ono što je naša namjera, a to je da ovu prednost u procesu pregovaranja sa Evropom u finalu efektuiramo tako što će Crna Gora biti prva sljedeća članica Evropske unije. Ja mislim da to nije važno samo za Zapadni Balkan, ja mislim da je to jako važno za Evropsku uniju, predsjednik Kader i ja smo oko toga saglasni. Ukoliko Evropska unija zaboravi jednu sobu u svojoj kući, dakle kakav je Zapadni Balkan, i ukoliko dozvoli da se u toj sobi živi van evropskim načinom života, to će vremenom predstavljati meki trbuh Evrope. To će vremenom generisati sve viši nivo netolerancije, potencijalnih konflikata, što smo nažalost sve imali i čemu smo svjedočili ranih 90. godina upravo u tom regionu. Također, želim da podsjetim da Crna Gora i Mađarska imaju izuzetno dobru bilateralnu saradnju, manje više u svim oblastima, u oblasti odbrane, u oblasti prosvete, u oblasti nauke i tehnologije, u oblasti zdravstva. A posebno želim da istaknem dobru saradnju i dobro iskustvo Crne Gore sa mađarskim investitorima i sa mađarskim biznisom. Dakle, dugo vremena su mađarski investitori predstavljali vodeće investitore u Crnoj Gori. To je jako važno kazati jer je upravo zahvaljujući direktnim stranim investicijama Crna Gora u periodu od obnove nezavisnosti do danas imala jako dinamičan ekonomski rast i nadamo se da ćemo uskoro imati kraj pandemije i da ćemo biti u prilici da se sa punom pažnjom posvetimo normalizaciji ekonomskih aktivnosti u Crnoj Gori, obnovi investicionog ciklusa i stvaranja uslova za dalji socijalni razvoj Crne Gore. Kazao sam predsjedniku Kaderu da je ostalo još mnogo nezavršenog posla na planu investicija u oblasti infrastrukture, energetike, turizma i proizvodnje hrane. Dakle, u svim tim oblastima mađarski partneri bi bili vrlo poželjni partneri za razvoj zajedničkih projekata u Crnoj Gori, tako da se nadam da će se ne samo sačuvati do sadašnji nivo ekonomske saradnje, nego da ima ozbiljnog prostora za dalje unapređenje ekonomske saradnje, koja naravno, kao u svim međudržavnim odnosima, predstavlja fundament bilateralnih odnosa između dvije zemlje. Dakle, veoma sam zadovoljan kvalitetom razgovora koje smo moj uvaženi domaćin i ja danas imali. Radujem se prilici da ću u nastavku dana razgovarati i sa premijerom i sa predsjednikom parlamenta i vjerujem da svi ti susreti potvrđuju da je kvalitet i frekvencija političkog dijaloga na najvišem nivou između naših zemalja veoma važan impuls ukupnom razvoju međudržavnih odnosa i prijateljstva između naših naroda. Hvala vam na pažnju.